U Sarajevskom parku At Maidan prvi put je održan Ćevap Fest. Planirano je da ovaj festival postane regionalni događaj. Sarajevo Ćevap Fest 2017 prvi put se održava u Bosni i Hercegovini. Cilj je zaštititi sarajevski ćevap. Organizatori su mladi studenti. Sarajevo Ćevap Fest je nastao kao posljedica toga što smo mi obišli mnoge države kroz naše druge projekte studentske pohode i vidjeli smo da svaki skoro grad ima nešto po čemu je poznat, odnosno neki proizvod koji njih prezentuje i ima određeni festival. Šta bi odgovorili kada bi vam neko rekao da je ćevapčić tradicionalni hrvatski ili srbijanski proizvod? Sigurno bi ostali zbunjeni i u čudu. Međutim, Institut za intelektualno vlasništvo Bosne i Hercegovine nikada nije primio zahtjev za zaštitu bosanskog ćevapa, pa ovaj specijalitet svojataju osim susjeda odnedavno i u Rumuniji. Mi smo zapazili jednu malo čudnu stvar, da u stvari sarajevski ćevap nije nikako promovisan na društvenim mrežama prije svega. Jedino gdje se spominje sarajevski ćevap jeste ćevapđinica iz Beograda, što je bilo malo apsurdno, i onda smo došli na ideju da u stvari pokušamo malo to da pokrenemo priču oko toga i predložili smo načelniku da organizujemo jedan festival gdje bi malo u stvari vratili ćevap gdje mu je mjesto. Gdje ima puno dima, nema dobrog ćevapa, poručuje nam Tarik Aljović, koji je spreman da sutra preuzme porodični biznis. Njegovi ćevapi, kaže, toliko su dobri da ih se ne može previše pojesti. Kod nas je malo zahtjevnije pojesti više ćevapa jer poznati smo po veličini. Ali najviše koliko ja znam da je neko pojede 25. Znači, ako vam išta znači taj rekord. Šta onda kad pojede 25 ćevapa? Dovoljno mu je za doručak, ručak i večeru, sigurno. Ovakva dešavanja nisu svakako na odmeti. Trebamo i svaki bukvalno dan da promovišemo kada je u pitanju ne samo Sarajevo nego Bosna i Hercegovina. U najavljenom programu su nastupi kulturno-umjetničkih društava, izvedba sevdalinki, degustacija, roštiljanje, takmičenje i zabava. Vjerovatno što ga čini prepoznatljivim je ukus ćevapa, prepoznatljiv sarajevski. To što mi treba da uradimo je da zaštitimo ćevap kao sarajevski specijalitet. A što se tiče recepta, nekog tajnog recepta nema. Što je najbitnije je meso, to jest kvalitetno meso, kvalitetno grlo koje se prati od ispaše do samog klanja. Kotizacija je 5 konvertibilnih maraka. Posjetioci će moći konzumirati ćevape iz 4 sarajevske ćevapđinice. Uz kotizaciju od 5 maraka, posjetioci će moći degustirati do 15 ćevapa, piće i jogurt. Ja, dobro, kidaj, slobodno.